Hitno saopštenje za javnost. Uskoro velika akcija sakupljanja potpisa podrške. Savez žrtava režima Aleksandra Vučića Lustracija, kao jedina organizacija u Srbiji i dijaspori koja govori u ime žrtava, započinje 8. marta 2026. godine u 12 časova akciju prikupljanja potpisa podrške kandidaturi profesora doktora Mile Alečković. Svi opštinski i mesni odbori će potpise podrške uputiti studentskim organizacijama sa predlogom da Mila Alečković bude nosilac studentske izborne liste. Jer samo žrtve mogu sprovesti lustraciju, jer žrtve neće moći da kupe i uplaše. Lustracija koja nama treba podrazumeva: pod 1. oduzimanje imovine, pod 2. hapšenje, pod 3. poništavanje radnog staža i tek pod 4. zabranu obavljanja dužnosti od javnog interesa. Profesor dr. Mila Alečković je žrtva režima jer su joj oduzeli usvojenu devojčicu kako bi je kaznili jer kritikuje vlast i jer se jedina javno borila protiv nošenja brnjica i zaključavanja, i to su jedini protesti u Srbiji koji su dali rezultat i Vučić je odustao od novog već najavljenog zaključavanja. U protestima se posebno istakao hrabrošću monaha Antonije, a opozicija je upropastila ove proteste akcijom da svi sednu kada policija napadne i da se ne brane, pa je narod odustao od protesta koji su još tada imali potencijal da sruše diktaturu i tiraniju. U cilju jačanja organizacione strukture za prikupljanje potpisa podrške osnovali smo gradske organizacije u Novom Sadu na čelu sa Marijom Protić i u Beogradu na čelu sa Miroslavom Jovovićem, a u Briselu ispred Evropske komisije je već prijavljeno prikupljanje potpisa od strane Danijela Pintera, a u Amsterdamu će to raditi Dane Živanović. Također smo formirali pokrajinske organizacije za Vojvodinu i Kosovo i Metohiju. Naravno da oni koji su u toku diktature ćutali i još napredovali, bit će vrlo lako kupljeni i ucenjeni, zato isključivo kandidati moraju biti ljudi koji su hapšeni, tučeni, otpuštani, kao i porodice ubijenih, proteranih. Sve ostalo vodi u začarani krug novih prevara i izdaja. Predsjednik Saveza žrtava režima Aleksandra Vučića Lustracija, Đorđe Višekruna.